Ovaj ironični aplauz na kraju utakmice za sudijsku trojku na čelu sa Danilom Grujićem najupečatljivija je slika sa utakmice 30. kola Prve lige Srbije, radnički trajal 1-1, u kojoj su Pirotski Beli pokozna koji put u ovoj sezoni besramno pokradeni. To je bio valjda jedini način da ti mladi ljudi pokažu bes i ogorčenje koje se u njima nakupilo jer su još jednom sprečeni da se viteški nadmeću jer su opet to ponavljamo pokradeni. Ali idemo redom. U prvom polvremenu tri interesantna detalja. U 17. minutu radnički je verovatno oštećen za penal. U 32. minutu Pavlović šutira, Tolić u posljednjem trenutku spašava gol Radničkog. Tri minuta kasnije Petrović šutira pod prečku, ali brani golman Trajala Jovanović. Na početku drugog poluvremena bomba Filipa Tolića sa 35 metara koje je golman Trajala Jovanović na jedvite jade zaustavio. U 47. minutu posle kornera Gajić šutira, a Gašica Golini izbacuje loptu u korner. Dva minuta kasnije šansa za goste, Osman Juf šutira. Dokić brani i onda posle kornera sporni momenat koji je pokvario utakmicu. Duel dva kapitena, Gašić i Tolić u šestnestercu Belih, sudija Danilo Grujić je okarakterisao kao penal. Igrači u belim dresovima nisu mogli da veruju šta ih je snašlo. Kapiten Tolić žele da izvede ekipu sa terena, onda su svi futbaleri u znak protesta seli na travu kako bi poslali jasnu sliku futbalskoj javnosti. To naravno ništa nije promenilo. Posle pauze od pet minuta susret je nastavljen. Pavlović je sigurno realizovao najstrožu kaznu. Radnički do kraja pokušao nemoguće da se vrati u utakmicu i pobedi. Bilo je dobrih pokušaja, poput ovog šuta Tolića. U 81. minutu najlepši trenutak na utakmici. Idealan centrašut Mančića, Nebeski skok Miloševića koji je zakucao glavom loptu u mrežu. Ispostavilo se kasnije da je to bio i konačan rezultat utakmice, radnički trajal 1-1. Podela bodova koja ne odgovara ni radničkom ni trajalu u borbi za opstanak. Po završetku utakmicu u tunelu ispod zapadne tribine, slike koje ne želimo da gledamo na našim stadionima i ne opravdavamo, ali je i to plod od sramne odluke Grujića iz 49. minuta. Na svu sreću izbjegnuti ozbiljni incident. Realno prvo polovreme nerašano, drugo polovreme već posle ovog dosuđenog 11. rca za nas totalno da i nije bilo, nije bilo igre. Mislim da nisu trebali neke situacije da se državaju vređani smo i, i sa neke strane prozivani od prvog minuta e, i mi smo isto tu, borimo se za opstanak, znate i vi kakva je situacija, tako da e, trudimo se na najbolji način, najpoštenije što mi možemo da dođemo do, do pozitivnog rezultata. Ja bih volao da sport bude sport. Ja ću uvijek ovaj da čestitam protiv koji je bolji, to jeste suština, ali uvijek ovaj znam da se i druga ekipa sprema isto kao i mi i da postoji ovakva energija, ovakva draž. To je nešto što jeste sport, da probudi neku emociju. Ja čestitam igračima za odnos, čestitam igračima za stav, za karakter i da ispoštovanje svega onog što su oni sedam dana radili, da bi danas pobedili, zasluženo pobedili i da postanu bolje igrači. Sve ostalo ne želim da komentarišem i ja samo nadam da niko od igrača ne mislim sve su oni odradili, mi je smirili su se, nisu napustili teren, jer opet znam, naša obaveza da igramo, to jest igrača da igraju, moja obaveza da ih organizujem, a postoje drugi stvari, drugi ljudi koji odgovaraju za neke druge postupke. Da završimo ovaj prilog onako kako smo i počeli, slikom koje treba da obiđe čitav futbalski svet kao dokaz još jedne bruke srpskog futbola. U sredu su na programu susreti vanrednog 31. kola, radnički gostuju Dobanovcima ekipi Budućnosti.